bi lijepo da on, on će probati sigurno odavde, bez obzira što je tu preko 30 metara, neće. Opet je na brzinu izveo to Zukanović, evo prilike za 2-0, 2-0 je! Đurić prstom na Đeko, prstom na Đurića, 2-0 u samo dvije minute. Zukanović, Đeko šutirao, pogodila lopta Đurića u petu, odbila se u mrežu, vodimo 2-0, ali eto šta je iskustvo i šta su fudbalski majstori. Jer Miralem Pjanić je za dvije minute sve ovo okrenuo, izveo dva slobodna udarca, što bi mi rekli ovdje na foru, i jednostavno naivne igrače Luksemburga iznenadio.